منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سرنا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bilježe Imam Ahmed i Ibn Mađe u svojim hadijskim zbirkama od Ebu Hureyre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao jednom prilikom kem min sa'imin lejse lehu min sjamihi ille džu, koliko je, kaže, postača koji nemaju svoga posta osim glad, kaže wa kem min qa'imin lejse lehu min qiyamihi ille seher, a koliko je klanjača noćnog namaza, qiyamu lejla, koji nemaju svog noćnog namaza osim nespavanje. Sa ovim hadisom, hadis je vjerodostojan, otpočinjem govor o jednoj za nas vrlo bitnoj temi, pošto smo sada u mjesecu u kojem trebamo iskoristiti priliku o onome u čemu bi trebali iskoristiti, a to mi je namjera da večeras dogovorim. Odnosno, naslovio sam to predavanje kao vrste postača od muslimana, među muslimanima. Znači, ovdje, kada govorim o vrsti postača, ovdje ne mislim na nevjernike, na kjafira, na nemuslimane, na njihov post, jer je bio propisan post i dan danas ima kršćana i židova koji poste na način kako poste, ne mislim na njih, nego oni koji su povjerovali u nubuvet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači o postačima muslimanima. Među njima također ne mislim o skupini koja za sebe misli da su muslimani i po jednom stavu učenjaka oni se ubrajaju među muslimane, međutim oni nemaju niti imaju namaza potpunog ili ga nemaju nikako i ako posti dio Ramazana ili nekoliko dana, kako to oni kažu, jel kaže postim prvi dan, srednji, zadnji dan i tome slično. Znači, ne mislimo o toj skupini ljudi, znači oni su prešli granice zabranjenog ili dozvoljenog, tako da ne ulazi govor o onima koji ima smisla govoriti, nego govorimo ovdje o nama, muslimanima, koji nastoje da izvršavaju farzove, počev od namaza, da postimo redovno svaki dan shodno poznatim propisima posta. Međutim, može se desiti ono što je spomenuto u nekoliko hadisa, poput hadisa malo prije koje sam spomenuo, znači da bude čovjek postač od nas neko, a da nema svog posta osim gladovanja. Šta to znači? Znači, nema nagradu posta. Znači, posti znači od hrane, pića i intimnog odnosa i od poznati stvari što kvari post, međutim, njegova nagrada je nula. Nema nagrade od tog posta. Kako se to može desiti? Šta je razlog tome? Također, njegovo klanjanje, znači dođe da klanja teravih namaz, međutim, njegovo opođenje prema teravih namaz, njegov pristup u namazu ili drugi grijesi koje rade mimo toga, učini da u stvari on nema od svog namaza ništa osim nespavanje. Također, u drugim hadisma je slična stvar došla, koja ukazuje na opasnost ponašanja u toku posta na način
da čovjek znači nema nikakve nagrade od toga, ili mu bude umanjena nagrada, ili bude mahrum, kako to kaže na arapskom jeziku, znači bude spriječen od tog da ima nagradu za ono za što nama cilj da imamo nagradu od ovog posta. Kao što je došao hadisu također da je Buhurire radijallahu anhu, i prijedom je bio da je Buhurire, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da hadis bilježi Buharija u svom sahihu, kaže, men lem jeda qawla zuri wal amel bihi, ko ne ostavi, qawla zur misli se lažan govor i amel bihi rad po lažnom govoru, kaže komentatori hadisa, da stvari ove dvije rečence, dvije riječi obuhvataju sve vrste grijeha. Znači, ko u toku posta, riječ je o postu, ne ostavi znači lažan govor i rad po njemu, znači one sve vrste harama, i govorni i tjelesni, amel bihi znači tjelesni. Kaže, felejse lillahi l-hađitu fi en jeda šerabehu, en jeda ta'amehu va šerabehu. Kaže, Allah Dželešanu nema potrebe, poznati nama hadis, znači Allah Dželešanu nema potrebe da ostavlja, da čovjek znači ostavlja znači svoju hranu i svoje piće. Šta to znači? Znači, da post, ako nije popraćen time, da čovjek, znači, sve što zna da je od harama da radi, i od riječi, i od dijela, ako to ne poprati time, znači, Allah Dželešanu kaže da nema potrebe, jel? Allah Dželešanu, znači, nema potrebe za našim takvim postom. S druge strane, znači, naš post treba biti obrnut, naš post treba biti, znači, taj koji nas postiče, znači, da ostavljanje harama koji činimo i riječima i dijelom. Znači, ovo je ono što se vraća, jel, kada govori učenjaci o mudrosti i smislu posta. Pa uglavnom spominju poznate tri stvari, najkrupnije, najbitnije fajde i koristi posta. Prva stvar što je došla u kuranskom ajetu, u kojem je propisan post. Kutiba alejkum sijamu, propio se vam se post i na kraju la'allakum tattaqun, na kraju ajeta. Da biste bili bogobojazni. Znači, smisao posta je da bi bili bogobojazniji. Ako čovjek sa svojim postom ne postane bolji i bogobojazniji, znači ima mahanu u postu. To svako sebi može izmjeriti. Znači, ako on posti, a i dalje radi određene harame, koji su jasni ko dan i svjesno i namjerno ih radi, znači post mu ne djeluje. Druga stvar koju spominju učenjaci, a to je, takozvano kaže, vladanje nad strastima. Post uči čovjeka da vlada nad sobom, da ima kontrolu nad sobom. Kako? Na koji način? Pa zato kada čovjek posti i kada znači svome tijelu ne da pije, da jede i ostale stvari koje kvari post, znači time on uspostavlja kontrolu na svojim tijelom. Koju kontrolu? Na kontrolu, znači razuma nad tijelom. Da ne vladaju njegove strasti i njegove potrebe. Potrebe znači tjelesne i potrebe umne koje narušavaju i umanjuju post. Kada čovjek nadvlada svojim razumom, svojom vjerom i imanom, nadvlada to, znači on je učinio ovu drugu stvar, najbitniju, znači drugu stvar koja je vrlo vrijedna za post, korist od posta, a to je da se uči i trenira da vlada sobom. Što će mu vladanje sobom? Pa da ne upada u grijeh. Post ga uči da on obara pogled kada naiđu žene otkrivene, kada su izazovno obučene. Ako je prvi pogled, znači prvi pogled koji je dozvoljen, nenamjerni, a onda poslije obori. Post ga tome uči. Zašto? Zato što vlada svojim tijelom, svojim strašću. Zna da je to haram i obori pogled. Onaj ko to tako ne radi, znači možemo se na taj način provjeravati koliko post djeluje na nas. Ovo navodim samo banalan primjer. Treću stvar koju učenjaci navode kao veliku korist od posta, to je ono jel, što smo spominjali da se vraća na izmišljeni hadis, ali njegovo značenje je tačno, a to je sumu te sihu, postite, bit ćete zdravi, da je post jedno od najboljih sredstava za pročišćavanje tijela za zdravlje. Na koji način? To je sad jel, duga priča. Uglavnom, znači, naćete čak i vrste od načina kako da se smrša na dijeti neko da bude i kako da se smrša, kako da bude zdrav, ubrajaju obavezno post kao sastavni dio, kao zdravstveni dio, kao i naravno to spajaju sa vjerama, da je u svim vjerama nebeskim došao propis posta. Zašto? Zato što jel, čovjek kada jedan određeni period, 10, 12, 15, 18 sati ne unosi hranu, pročisti se njegov organizam, prestanu više da crijeva, znači unutrašnjost organa koja je zadužena za probavu, prestane da radi. I time se, znači, time se snaga organizma preusmeri na druge stvari, znači energija organizma, na jača otpor organizma, znači imunitet organizma se jača i organizam se, znači,
time pročišćava i postaje jači i snažniji. I to je jedan sastavni dio, jel, znači ovo je poznato i prije islama, da je post, jel, da je sa zdravstvene strane jako koristan, a u stvari, pazite, gledajući sa te strane, znači smisao propisivanja posta, znači ne samo znači svjetske strane, da nas čini bogobojaznima, da nas čini bolji, da bliži Allahu dželešanu, nego čak imamo i tjelesnu korist. Iako nama u prvom mahu čovjek kako ima korist, ja ne jedim, jel, gladan i ne jedim. Ono baš obrnuto bide. Zdravlje ti u tome da što manje jedeš, kao što je poznato, jel, poznata islamska dijeta u čemu? Da što manje jedeš. I to je najbolja, samo teško je praktikovati. Najbolja dijeta je koja dijeta? Da što manje jedeš. Ljudi previše jedu. Ljudi su više, sve, većina bolesti koje ljudima dođu su od pretjeranog jedenja, a ne od nejedinja. Najmanje ljudi, znači više ljudi umire od pretjeranog jedenja nego što umire od gladi. To je opće poznato, jel, u svijetu. Što nam nije tema. Nas interesuje, znači, ova stvar. Da sebi ne dozvolimo, kada već postimo, da ne upadnemo u te neke skupine postača koji nemaju fajde od svog posta. Niti ostave traga na nas, niti djeluju na nas. Znači, to ako se muslimanu desi, znači, to je veliki musibet za njih. I to sigurno niko od nas ne želi. Međutim, kako to da promijeni? Kako da utiče na to? Šta da uradi da promijeni svoje stanje? Naravno, u tom kontekstu imamo dosta drugih hadisa, također da Buhari radijallahu anhu, hadis mutefek alejhi, bilježi ga Buhari i Muslim, je došao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, esijamu džunne. Kaže, post je zaštita. Zaštita koja štiti čovjek. Džunne, to je kao neki zasor, zaštita koja te štiti. Kako će biti zaštita? Kaže, zaštita će na koji način biti? Kada ti ne budeš radio ono što ga kvari. Što kvari, narušava post. Pa kaže u nastavku kad Isa spominje te stvari, kaže fela jerfut vola jeđhel, kaže, znači postač, niti ga, neka ne govori ružan i ogavan i prost govor, kaže i vola jeđhel, i neka se ne ponaša ko džahel. Šta ko džahel? Znači da radi djela džahilijeta, da radi djela koje su neprimjerena muslimanu, muslimanskom ahlaku, edebu, bontonu. Ove, znači, ove dvije stvari također sadržane, jel, ono razimi, ono kako bi se to postavljati, trebao ponašati. I u nastavku se navodi, jel, i još i gora situacija od toga, ako se desi muslimanu, a to je, kaže, fe in imrin qatelehu, kaže, ako bi neki čovjek došao da se bori protiv njega, znači, nastane svađa između dva muslimana, kaže, ako bi došao da se bori protiv njega, kaže, evo šatemehu, ili da ga vrijeđa, da ga omalovažava i tako dalje, šta mu treba reći, ono pozna, što bi zvala, fel je kul, Inni sajim, neka kaže, ja sam postač dva puta, kao što došlo u hadisu. Također, hadis sličan njemu, bilježi ga Imam Nesaj, Imam Ahmed i Darim u svojim hadijskim zbirkama, sličan kontekst, znači, saumu džunne, post je zaštita, kaže, ma lem jahriqha, kaže, post je zaštita, kaže, sve dok je čovjek ne pokvari, sve dok čovjek ne pokvari taj post. Ili bukvalan prijevod, hark znači poderat nešto, raskinuti, dok ne raskine, ne podere, ne uništi taj post. Kako će ga uništiti? Kaže, imam Darimi da ova riječ stvari znači, kaže, sve dok ne poništi je nečim poput gibeta, nemimeta i drugi harama, opće poznati harama koji muslima ne bi trebao raditi ni mimo Ramazana, a kamoli u Ramazanu, jel? Ovo nas sve vodi na jednu stvar, a to je da, znači kao neki uvod, da imamo, da smo svjesni toga stalno. Znači da post je stalno osuđen na propast ako ne budemo vodili računa o tome, znači da taj post utiče da ne radimo druge stvari, druge harame mimo ostavljanja onog što kvari post. Znači u globali, tako bi se moglo reći. Ali ono, jel, što mi je namjera večeras da spominjem, a to su te vrste postača među nama. To možemo naći u praksi. O tome su učenjaci, znači, pisali. Neki spominju dvije vrste postača, neki tri vrste postača, neki četiri, neki pet. Shodno da li ubacuju tu kjafir ili ne ubacuju, da li tu ubacuju muslimane koji se ne praktikuju vjeru nikako i tako dalje. Ali ja sam malo prije rekao, znači, govorim o tri vrste postača, od onih koji klanjaju bešvakat namaz i oni koji posti čitav namazan. Među njima imaju tri vrste postača. U stvarnosti je to tako. Prva vrsta, to su oni najbolji. I to je ono namjerno čest, znači da koncentrišemo stvar na njih i da završimo sa njima i da postaknem sebe, a i vas, na to da budemo od tih. A to su oni, kako kaže, jel, sabiquna bil khairat ili sabiqu bil khairat. Kako? Znači oni koji se trude, ulože mnogo truda u to. Znači da sa imanom, jakom vjerom, u ono što je došlo
znači od Allaha dželešanu sa ovim postom, ubijeđen znači, u ovu obavezu, znajući njenu vrijednost i iskorištavajući vrijeme ovog feridata, ove obaveze, ihtisaben, tražeći od Allaha dželešanu nagradu. Znači, želijeći da dobijemo nagradu, a ne onako da ispunimo obavezu, da se riješimo posta, nego želijeći od Allaha dželešanu nagradu. Šta ti ljudi rade? Znači, oni znači, ulažu mnogo truda, iskorištavaju maksimalno vrijeme da ga utroše u svemu onom što su čuli ili znaju, a potvrđeno šerijetskim tekstovima, da je potvrđeno mustehab da se radi u toku posta. A vidjet ćemo zašto još jedna druga stvar. Zašto bi trebao da bude od ove skupine, a da ne bude od one dvije preostale? Znači, imamo hadis koji je jako opasan. Znači, njegovo značenje, vanjsko značenje, koji ako bi ga stalno imali, čak ako bi ga napisali, stavili sebi jel, iznad vrata, bilo bi dobro da nas stalno posjeća u toku posta. Spomenut ćemo taj hadis nakon ovih skupina koje spominjemo. Hadis jel, u kojem, znači, riječ je o hadisu u kojem Džibril a.s. i poslanik s.a.s. dove protiv čovjeka koji izađe iz Ramazana, a nisu mu oprošteni grijesi. Dove. A vjerovatno vam svima poznato da se dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne odbija. Dova Džibrila min babi laula, još preći. Od njih dvojice se dova ne odbija. A dove je protiv onog od nas koji uđe u Ramazan, dosigne Ramazan, izađe iz Ramazana i nisu mu grijesi oprošteni. A neće biti oprošteni ako mu je post njegovo se svede samo na glad i na žeđ, i ako se svede samo na bdijenje noćno, bez vrijednosti noćnog namaza, teravije i tome slično, i drugih ibadeta koji se radi u Ramazanu, koje ćemo spomenuti inšala. Znači, to je prva skupina i oni su najbolji. Iskoriste, znači, Ramazan čitavo vrijeme, shodno njihovim mogućnostima, naravno, oni koji su obavezni, koji radi. Shodno njihovim mogućnostima, Allah dželešanu zna koliko smo mi zauzeti, zna dobro šta mi radimo, kad možemo, kad ne možemo. Znači, mi možemo varati jedni drugi, možemo djecu varati, možemo žene varati, ali ne možemo Allah dželešanu prevarati, on zna kakvo je naše stanje. Znači, iskoristi maksimalno svoje vrijeme da ga uloži ovim stvarima koje ćemo spomenuti. Spomenut ćemo šta bi neko od nas mogao da radi. Raznih polja ima, raznih vrsta ibadeta, neko može ovo, neko ono, da bi ušao u ovu skupinu koja izađe kao pobjednik iz Ramazana. Koji pobjednik? Makar da mu budu oprašteni grijesi. I ako bi ga Allah dželešanu usmrtio u tom vremenu, računati inšala da bi ušao u dženet shodno kako došlo u hadisu, jer je ušao jer su mu oprašteni grijesi. Druga skupina je ljudi znači, koji poste. Znači, posti onako kako treba posti, znaju propise, znaju šta kvari, posti i tako dalje, međutim, izvršavaju samo vađibe. Koje je vađibe? Znači, on posti jer zna da je post vađib i svede se sve na to. Zna da treba klanjati farz namaze i klanja farz namaze. Ako stigne klanjati kijamu, le, teraviju, stigne nekad klanja, nekad naklanja, ne trudi se baš plaho ni kod kuće, niti u džematu, znači, shodno kako mu jel mu po čefu ili nije po čefu, shodno kako je raspoloženje. Uglavnom, svede svoj ibadet za namazan na farzove, na vađibe, jer zna da to mora raditi. Znači, takva vrsta muslimana ima, jer da su možda manja skupina, ima ih, znači, ali svedu sve na vađbu. Znači, ono što zna da je vađbu, to radi. Ostalo, jel, ako stigne, ako ne stigne, i on, znači, ostalo vrijeme gdje prevodi, ostalo vrijeme nastoji da provodi ono što nije haram. U čitanju novina, u gledanju nekih korisnih emisija, naučnih, društvenih i tako dalje, po navodnicima. Znači, prati po internetu, po Facebooku neke stvari, komentare, ovo ono. Znači, trači vrijeme u nečemu što je preći da ostavi u toku Ramazana, a i mimo Ramazana, jel? Od čega nema koristi na ahiretu, a možda često i na dunjaluku, jer samo time ubija vrijeme, ubija dragocjeno vrijeme. Treća skupina, ona je najraširenija među nama, a to je skupina jel onih koji naravno jel oni poste i izvršavaju vađibe, znači ono što je vađib urade, međutim pomiješali su sa svojim postom ono što nije dozvoljeno da radi. Ono što nije dozvoljeno da radi. Šta znači? Znači oni poste, međutim u toku posta gibete ljude. U toku posta znači radi, komuniciraju sa
komuniciraju sa ženama na haram način. U toku posta komuniciraju preko internet mreža pišu i govore i kontaktiraju sa na način koji poširjati post opće pozna da je haram. U toku posta znači dozvoli sebi znači da radi ono što možda niko i ne vidi, da upadnu u određene harame za koje niko ne zna. Zašto sam rekao da ovo najčešće, znači da u ovoj skupini najviše nas ima? Zato što je, znači, što je zaista to činjenica, znači da velika učina, većina postača od nas, znači ne čuva se mnogi harama koji su jasni kod dan da su harame. U toku posta ih radi. U toku posta ih radi. Da i ne nabravimo detalje, znači nema potrebno nabraviti. Znači dovoljno je to, znači dovoljno je to, znači da imamo toliko, znači toliko imamo tih nekih skretanja da se bavio nečim mimo onog što bi trebali od učenja Kur'ana, od ibadeta, klanjanja i tako čitanja korisne literature, rade se stvari, ulazi se u društva gdje se postepeno navedemo da upadnemo u harame. Svjesno ili nesvjesno, namjerno. Uglavnom, znači, velika većina među nama pomiješa svoj post, znači, koji bi trebao biti osnova za rad drugih dijela sa kojima uzima veću deređu, iskoristi ovo vrijeme tog Ramazana, znači, pomiješa svoj post sa određenim haramima. Nažalost, znači, mi to dobro znamo svako svoje stanje, znači, upadnemo, velika većina od nas upadne u to. I znači, šta to znači? Da je njegov Ramazan upitan. Znači, on jesi ispostio. On jesi ispostio 30 dana. Znači, izvršio je vađib. Međutim, kolika mu je nagrada? I ovdje nije samo upitna nagrada. Ovdje je sad došlo upitno, znači, da ima harama. Znači, u toku onog, znači, perioda kad bi trebao da ga post odgaja, da ostavlja harame, on baš čini harame i nije ga, znači, spriječio post da ih radi. Znači, ovdje govorimo o velikim haramima, ovdje, znači, a često jeli ovi mali grijesi, oni postepeno odvedu u velike harame. Znači, onaj koga post ne odvede da ostavi određene harame koje radi, znači, njegov post je zaista, znači, on ga još ne doživlja. Posti, kako kažu, jel, adeten la ibadete, posti po običaju. Znači, međutim, zašto po običaju? Znači, komotno možemo sami sebe optužiti da velika većina od nas posti jer je navikla da posti. Godinama posti, svi postimo i sramota je da ne posti, treba postiti i to je jasno ko dan, nema više izbora, on je musliman, mora da posti, drži se vjeri, poziva se na Kur'an i na Sunet, znači čvrsto praktikovanje vjeri, znači oko toga nema dileme. Međutim, njegov post je poput čega? Poput oblačenja odjeće, poput pranja zubi, znači ne osjeća njegovu slast, niti ljepotu, niti težinu, niti ga post, znači odvraća i pozorava za određene stvari koje upada u haram, a svako od nas ima određeni harama. Znači, svako zna u što upada i šta radi. A dovoljna je bela i to onaj ko kaže, pa dobro, ne znam neki haram da upada. Dovoljno je to da ne radi, da ne iskoristi vrijeme korisno. Da prođe vrijeme bez veze. Prođe, znači, vrijeme ili u spavanju, ili čitanju nekih bezveznih stvari, praćenju, ili po kući sa djecom, sa ženom, znači, bezvezini razgovor koji ničemu nije usmjeren, niti postako ženu, niti sebe, niti djecu, niti usmjerio da se svi posvijete onom što bi trebalo posvijeti, spomenućemo te stvari. Znači, bezveze potroši čitavo vrijeme u nekim nekorisnim, trivialnim stvarima, banalnim stvarima, a ne iskoristi, znači, nije iskoristio vrijeme da ga provede u onom, da iskoristi priliku da ne potpadne pod onu skupinu koju ćemo ovdje spomenuti, protiv koji dovi Džibril i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, pazite, znači, šta je ovdje bitno? Ovdje je bitno da znamo da među nama postačima, znači, imaju te neke dvije skupine, znači, mimo one koji bi svi željeli da uđemo u nju, a to su, znači, oni koji odrade ono što je vađi prema Allahu dželešanu, međutim, nisu iskoristili ovo vrijeme da im Allah dželešanu izađe u Ramazanu sa oproštenim grijesima. A vidit ćemo kako to može. A imamo drugu skupinu, isposti Ramazan, a izađe sa grijesima. Izađe sa grijesima. Znači, nije popravio svoje stanje, uradi grijeha. Znači, umjesto da zaradi, on izgubi, jel? A posti. Što se muslimanu može desiti. To se može desiti. Međutim, ne smije biti zadovoljan sa tim stanjem. Mora tu stvar mijenjati. Mora preispitati se. Mora vidjeti kakvo mu je stanje da promijenio svoje stanje. U hadisu, kojeg sam malo prije najavio da će ga spomenuti, u tom hadisu je došlo da će muslimani kao skupina izaći iz Ramazana jedna od dvije grupe. Svi muslimani. Tako je podijeljeno u hadisu.
Nema treće skupine. Jedni će izaći kao pobjednici kojima su oprošteni grijesi. A drugi će izaći, izaći kao pobjednici oprošteni grijesi. Šta to znači? Znači, čovjek kada izađe, a oprošteni mu grijesi, to je poput ono kod je na hađ i vrijednost je hađa, šta kao da ga, kao, znači, ostane mu čista njegova sveska u kojoj se bilježe njegova djela. Znači, budemo čista, kao kada ga je majka rodila, nema grijeha, tako može čovjek iz Ramazana izaći. Pazite, to je velika prilika. To je velika prilika i da je čovjek ne iskoristi, znači, to zaista treba da se zapita na sobom, znači, koliko sebi želi hajra. Uglavnom, u hadisu je došlo. Znači, da skupina će izaći kao pobjednici, druga skupina će izaći kao hasirin, koji kao gubitnici. Što su gubitnici? Zato što nisu iskoristili priliku. Znači, oni jesu izvršili vađib. U smislu, vađiba prema lađešanu. Međutim, nagradu, jedni, znači, imaju nagradu običnog posta, a drugi imaju i harame koji su zaradili u toku tog posta. A to je hadis, znači, u kojem je došlo, znači, u kojem je došlo da je od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže jednom prilikom se popeo na minber. Vjerojatno ste čuli ovaj hadis, ali treba ga stalno, u toku Ramazana ga treba stalno ponavljati i dobro bilo da ga negdje imamo zapisano, da ga stalno ponavljamo, zapisano na papiru. Vrlo bitan hadis. Znači, ima 2-3 rivajeta. I vrlo opasan hadis. Kaže, poslanik se popio na minber i izgovorio 3 puta amin, amin, amin. I poslije kada je sišao, njemu se rekli ashabi, Allahu poslaniče, kada se popio na minber, izgovorio se 3 puta amin, šta je to bilo? Kaže, došao mi je Džibril i spomenuo je 3 stvari. Nas interesuje ova jedna stvar. A kaže, između ostale te 3 stvari, za sve te 3 stvari poslanik sa aminovao. Jedna od te 3 stvari je bilo, kaže, da je rekao Džibril, poslanik sa sam, kaže, govoreći, znači, o nama muslimanima, kaže, men edreke šehre ramadan felem jugfer lehu, kaže, onaj kaže, početak kad izgleda, ragime enfu imrin, kaže, men edreke šehr ramadan, felem jugufar lehu. Kaže, ragime enfu imrin, to u arapskom jeziku znači da se obori nos čovjeka u prašinu, u bukvalnom prijevodu. A to znači da bude ponižen. U prenesenom znači biti ponižen. Neka je ponižen onaj musliman koji doživi mjesec Ramazana i prođe mu, a ne budi mu grijesi oprošteni. To je došlo u rivajetu kod Ibn Huzeme i Ibn Hibbana. Obojca ovi hadisa ocijenili vjerodostojnim, šejh Albani i ostali učenjaci, velika većina ocijenili vjerodostojnim ove rivajete. Dok kod imama muslima, znači u njegovom sahihu je došlo drugim riječima. Kaže, regime enfu ređulin dehala ih žehr ramadan thummen selaha, kaže, kable en jugufer lehu. Kaže, znači u hadisu kod muslima, kaže, neka je ponižen čovjek, koji misli se musliman, kaže, koji, znači, koji doživi da nastupi mjesec Ramazana, kaže, i prođe mjesec Ramazana, a ne budu mu grijesi oprošteni. U rivajetu kod Ibn Hibana i Ibn Huzeime je spomenuto da je Džibril rekao poslanik, kul amin, reci amin. A ovo, znači, prvo je dovio Džibril alejhiselam, pa onda rekao i poslanik da i on kaže amin, a to je, znači, dovaj od njeg. Znači, njih dvojica dovije. Protiv svakog muslimana od nas koji uđe u mjesec Ramazana i prođe u mjesec Ramazana, a ne budu mu oprošteni grijesi. Ovo je zaista krupna dova. A dova od Džibrila i poslanika s.a.v. se ne odbija. Poslanikova dova ne odbija i nije odbijana. Kako je dobio poslanik? Osim one, on spomenuo da je dobio nešto, Allah dž.šanu mu nije uslišao tu dovu. Kako došlo u nekim hadisima. Šta to znači? Ovo znači da mi trebamo tražiti sa čime to mi možemo dostići taj stepen da završimo Ramazan, a da nam budu grijesi oprošteni. Naravno, to je pojašnjeno u drugim šerijatskim tekstovima. Tu je pojašnjeno, znači, nema ti neki 6-7 stvari koje čovjek može raditi, potvrđeno u šerijatskim tekstovima, koje može raditi i sa kojima, znači, izlazi iz Ramazana, nadati se da izađe, a da mu budu grijesi oprošteni. I da ga zaobiđe ova dova. Ova dova da bude ponižen. Šta je znak poniženja nama nakon Ramazana? Znak poniženja da nemamo tevfika u vjeri. Da znači, sve što radimo ne ide nam, kako mi kažemo. Da postajemo slabiji u vjeri. Da počnemo još više griješiti.
da u dunjalku također ne imamo nekog uspjeha. Ili imamo uspjeha u dunjalku na uštrb vjeri. Uglavnom, svako od nas to može osjetiti nakon Ramazana. Nakon Ramazana, i to mnogi učenjaci kažu, jel kakav si bio u Ramazanu, očekuj narednu godinu dana da ćeš takav biti, znači sljedećih 11 mjeseci. Zašto? Zato što te ibadet u toku Ramazana, ibadet u toku Ramazana ti daje snagu da nakon Ramazana ustraješ na principima vjere, da se držiš čvrsto vjere, dugo drži. Mnogi od nas koji su u toku Ramazana posvijete učenju Kur'ana, to znamo iz prakse, jel? Nakon Ramazana dugo vremena i dalje on nastoji da uči Kur'an, naravno shodno obavezama, jel? Ali dugo nastoji da uči Kur'an, pa s vremena na vrijeme već ostavlja malo, jel, malo pomalo, da bi možda na kraju, jel, i neki od nas totalno ostavi. Znači, šta to znači? Da Ramazan sa svojim ibadetima drži čovjeka. Da nabrojim te stvari koje su spomenute u šerijatskim tekstovima, šta to mi možemo raditi, s čime bi dostigli taj stepen da nam bude oprašeno, da izađemo iz mjeseca Ramazana, a da nam budu oprašeni grijesi. Prva, naravno, najbitnija stvar, i to vam je jasno, a to je čitanje Kur'ana ili izučavanje Kur'ana ili kur'anskih znanosti. Naravno, to vam je jasno na osnovu i ajeta i hadisa koji sve to potvrđuju, poput ajeta u suri Al-Bekare, Šehru Ramadana ladhi unzile fihi l-Qur'an, i do kraja ajeta, gdje se navodi, znači, da je mjesec Ramazan u kojem je objavljen Kur'an ili počela objava Kur'ana, shodno kako mufesiri tumači, a to je na dva načina. Znači, da je počela objava Kur'ana u smislu da je u mjesecu Ramazana počelo da se objavljuje prvi ajeti koji su objavljeni, prvo tumačenje u stvari da je u mjesecu Ramazanu da je spušten Kur'an iz Levhul Mahfuza na zemaljsko nebo, na Bejtul Izzet, kao što prenosi Abdullah ibn Abasa, i da je, znači, u mjesecu Ramazanu, i to u noći Lejletul Kadra da se to desilo, a da je onda nakon toga, znači, 13 godina objavljivan Kur'an shodno događajima i mjestima gdje su objavljivani određeni ajeti i određene sure, što je poznato i zavedeno i zapisano. Znači, šta to ukazuje? Na osnovu ovih ajeta učenjaci zaključili, znači, da mjesec Ramazan ima poseban značaj sa strane Kur'ana. Kako? U smislu da se on izučava. Jer je tada počela objava. To nam potvrđuje i praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači poznati hadis Mutefek alehi od Abdullah ibn Abasa, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da bi mu svaku noć u Ramazanu dolazio Džibril, znači hadis Mutefek alehi, kaže kane je tihi Džibrilu fajudarisuhu l-Kur'an, kaže dolazio bi mu Džibril i kaže izučavao bi sa njim Kur'an, proučavao bi Kur'an poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Džibrilom. I kaže o kane jarid alehi Kur'ane fi kulli lejletin. Kaže svaku noć bi poslanik sa sad izlagao, odnosno učio Kur'an pred Džibrilom. Svaku noć, znači. Svaku noć u noći Ramazana. Osim što je došlo, kaže, za također u hadismu Tefek alehi, da je poslanik sa sad, kaže, dva puta izložio Kur'an na Džibrila, proučio ga pred Džibrilom, u godini kada je on preselio na Ahiret. U zadnjoj godini, znači, svoga života. Iz ovog su učenjaci zaključili da ako je to radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ako je radio pred Džibrilom, znači da je to potvrđena praksa da i mi tako trebamo i da to potvrđeni sunet, da mi trebamo za Ramazan posebno posvetiti se izučavanju Kur'ana. Na dva poznata načina kako se prenosi od selefa ovog umeta. Jedan je da se znači uzme mushaf, bez obzira što je čovjek hafiz, da uzme mushaf i da čita iz mushafa, iz Kur'ana, da uči, što više uči, gledanje. I to se prenosi od većine selefa, se prenosi na takav način da su učili. Znači, mimo namaza i mimo teravije kijamu lejla. A drugi način je u stvari da se posvijeti izučavanju kuranskih ajeta, tefsiru ili čitanju Kur'ana sa tefsirom, da bi doživio čovjek, znači da bi razumio ono što piše, da doživio, i kako kažu mnogi učenjaci, poželjno je mustehab da tokom učenja Kur'ana doživi, da dovede sebe u stanje i da plaće čitajući Kur'an. Ko bude u stanju da u toku, znači, učenja Kur'ana, pogotovo za Ramazan, znači sa mnogim čitanjem Kur'ana i sa prijevodom, naravno, od onih koji ne razumiju arapski, da dovede sebe u stanje da kada čita neki ajet zbog njegovog značenja,
zbog njegove težine, zbog njegove dubine, zbog osjećaja i zbog, znači, Kur'an ima tu osobinu da kao da je objavljen svakom od nas. Ko to doživi i zbog toga pusti suze, znači to je dokaz da mu se iman digao na velik stepen. I to znači, to je bišare sa velikim hajrom. U kom smislu? Znači da počinje da doživljava Allahove riječi. Da doživljava Allahove riječi do te mjere da zaplače čitajući Kur'an i sjećajući se Allaha. Jer je to Allahov govor. Kur'an je Allahov govor. A znamo drugi hadis, vjerodostojan, da neće, šta? Da neće vatra pržiti koga? Onog, dvije osobe. Jedna od njih je koja se upraši prašinom na Allahov putu u džihadu, a druga osoba koja? Koja zaplači, pusti suze, spominjući Allaha, odnosno spominjući, čitajući Allahov govor. I to je spominjanje Allaha. Znači, te dvije osobe vatra neće pržiti. Ovdje ćemo samo navesti primjere. Primjere kako je selef ovog umeta, pošto selef često spominjemo, kako je selef ovog umeta ophodio se prema Kur'anu. Ja ću navesti primjer. Znači, prvo smo spomenuli Džibrila i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer su oni koji nam daju propise. Znači, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem je došlo kako da primijenimo ono što je došlo u Kur'anu. Nakon toga dolaze ashabi koji su to u praksi primijenili, poput Otmana radijallahu anhu, koji je, kaže, svakog dana je učinio hatmu Kur'ana toku Ramazana. U svakom danu, znači, pročitao čitav Kur'an. Dok je, kaže, kod većine selefa se prenosi. Kaže, da bi neki od njih, kaže, u toku tri noći učinili bi hatmu. Neki bi od njih u toku sedam noći učinili hatmu, a neki od njih svaku desetu noć bi učinili hatmu. Ovdje u noći govorim. Znači, u noći kada klanjaju kijamu lejl. A onda se prenosi, recimo od Šafije radijallahu anhu, da bi on za jedan Ramazan 60 hatmi proučio. Znači, za Ramazan prouči 60 puta Kur'an. Naravno, pazite, ovdje neko će reći kako to je moguće, ko da nije spavao. Ne, pazite, ovdje se misli na brzo čitanje. Znači, ne misli se ono polako. Znači, to je takozvano serden, brzo se čita Kur'an. Znači, i ono što se uspije u toku brzo čitanja da se razumije, znači, cilj je tu da se što više pročita. A ne onaj sporiji način učenja Kur'ana. Prenosi se, recimo, drugi od selefa, od tabi tabina, od Esveda, da je on svaku drugu noć u toku Ramazana učinio bi hatmu, znači proučio bi čitao Kur'an. Od Katade se prenosi da bi mimo Ramazana uvijek u sedam dana, i to se prenosi od mnogih od selefa ovog umeta, znači to je njima postao takozvani virt Kur'ana, ono što zovu oni virt, a to u stvari da bi oni u svaki sedam dana bi proučili čitav Kur'an, znači učinili hatmu Kur'ana. Onda to je mimo Ramazana, a u toku Ramazana bi, kaže, a u toku Ramazana bi svake tri noći proučio, kaže, učinio bi hatmu, proučio čitao Kur'an. Recimo, a to je ova skupina, znači, koji bi čitali Kur'an, dali bi akcenat na mnogo čitanja Kur'ana. Često i mnogo čitanja Kur'ana. Dok imamo drugu skupinu koji se posvetili, u stvari, učenjaka koji se posvetili izučavanjem Kur'ana i kur'anskih ajeta, znači razumijevanjem, tefsirom i svi drugi znanosti koji je vezan za Kur'an. Poput, recimo, imama Zuhrija, koji je poznati mu hadis. Kada bi došao, kaže Ramazan, on bi, kaže, ostavio svoja predavanja koje je držao o hadisu i, kaže, prekinuo bi svoje halke koje bi imao sa učenicima i, kaže, posvetio bi se samo izučavanju, čitanju Kur'ana. Također Sufjan Sevri, također poznati mu hadis, istu bi stvar radio. Znači, prekinuo bi sve aktivnosti u Ramazanu, a posvetio bi se čitanju i izučavanju Kur'ana. Znači, čitao vrijeme. Znači, mimo, pazite, ovdje kad govorim čitao vrijeme, misli se mimo onog vremena koje utroši za rad, za opskrbu obitelji, za izdržavanje i tako dalje. Znači, ono vrijeme slobodno bi trošio u izučavanju Kur'ana, čitanju Kur'ana. I ovako se prenosi od mnogih muhadisa, znači, da bi njihova praksa bila da u tok Ramazana prekidaju druge aktivnosti, znači u slobodnom vremenu. Međutim, mi imamo ovdje jedan problem, jer je došlo u vjerodostojnom hadisu, i to kod Buhari, znači, Mutefak alihi u rivajetima kod Buhari je došlo kada je Abdullah ibn Amr, radijallahu anhuma, kada je tražio od poslanika, kada, znači, preneseno od njih žena se da on, znači, počitavu noć klanja i svaki dan bi postio.
pa ona se tužila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je on njega zovnuo i pa on potvrdio da tako radi, pa je onda rekao poslanik sallallahu rekao njemu, znači što se tiče posta, znači da posti tri dana u mjesecu, on kaže mogu više, pa je uglavnom sveo njegov post na post Davuda, ali sad znači dan posti, dan se mrsi. A što se tiče Kur'ana, sveo, znači on je njemu govorio, kaže uči Kur'an u mjesec, učini hatmu u mjesec dana. I na osnovu ovog sučenjaci rekli da je minimum za jednog muslimana od nas, znači da u toku mjesec dana učini hatmu Kur'ana. Naravno, mi možemo sve preispitati, jel, na kom smo stanju po ovom pitanju, ko od nas jel, učini svaki mjesec dana da prouči hatmu Kur'ana, ko u stvari za 6 mjeseci prouči, ko za godinu dana, a kome treba 5 godina da prouči jel, jedan čitav Kur'an. Mi to znamo najbolje svoje stanje, a to u stvari, to nam govori da možemo sebe uporediti sa selefom ovog umeta. Samo naš odnos prema Kur'anu i njihov odnos prema Kur'anu. Onda možemo, onda se nemoj da se pitamo što je nama ovakvo i što smo slabi kao muslimani i slabi kao umet, a što su oni bolji od nas i što su bili jači i bolji od nas zato što su imali ovakav odnos prema Kur'anu, to je neminovno. Znači, došlo je u nastavku tog hadisa, znači hadis Mutefek alihi, došlo je znači, da je on sveo Abdullah ibn Amra, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači da uči Kur'an za mjesec dana, pa mu rekao onda u rivajatu za 20 dana, pa onda za 15 dana, za 10 dana i na 7 dana. I kaže, vola tezid ala talik, i nemoj da učiš ispod 7 dana da učiniš hatmu Kur'ana. I već, znači, skupina učenjaka uzima da je ovo, znači, sa ovim se zabranjuje, neki kažu mekru, da se uči Kur'an, učini hatma za manje od 7 dana. S tim da je došlo u rivajetu kod Buharije, a kod Ebu Davida, također u vjerodostojnom rivajetu, i, znači, dodatak tome da u stvari da mu rekao da ne uči, on je rekao mogu još brže da učim, jel? Ja mogu brže od 7 dana. Pa mu rekao nemoj, kaže, nemoj da učiš ispod 3 dana, kaže fainahu men yaqra fi aqall min 3, kaže lem yafqah, onaj ko uči Kur'an, prouči hatmu za manje od 3 dana, kaže on onda ne može da razumije šta čita, ne razumije znači ono ajeto koje čita. Pa je znači, a onda je, znači na osnovu toga skupina učenjaka rekla znači znači iz ovog hadisa zaključuje da ne treba musliman da prouči hatmu za manje od 3 dana. I onda dolazimo ovdje problem kako je selef onda učio više od 3 dana, manje od 3 dana. Znači neki su učili hatmu za 1 dan, za 1 noć, kao što se od Osmana radijalama prenosi, čak od Osmana radijalama prenosi da je na jednom rekatu proučio čitav Kur'an. Jel? Svi da ima tumačenje da li je to proučio prije nešto objavljen čitav Kur'an ili nakon što je objavljen čitav Kur'an. Oko toga jel, ima različite tumačenje kako je to mogao raditi. Da u toku jednog, znači normalno noćnog namaza, u toku jednog rekata prouči čitav Kur'an. Znači vidimo ovdje ima Šafija učio 60 puta znači, tok Ramazana, znači 2 puta bi činio na dan hatmu. Znači, zar oni nisu znali za ovaj hadis, kako su oni vršili taj prekršaj? Uglavnom, jel, po pitanju toga, da li ovaj hadis znači zabranu da se uči manje od 3 dana, ili se misli da čovjek koji uči manje od 3 dana, znači, neće ga dobro razumjeti, znači, pa mu je mekru tako da uči, znači, nije zabran, nije haram, ili je haram mimo Ramazana, kao vremenskog perioda i mimo određenih mjesta, a to je boravka u Mekki i Medini, na čemu je skupina učenjaka, počeo od imama Ahmeda, Ishaka i Šafije i ostali, koji smatraju znači, da u periodu Ramazana i na svetim mjestima, kao što su Mekka i Medina, da tamo čovjek kada ode, da nema smetnje da iskoristi ta vremena i ta mjesta, da što više uči Kur'an i to manje, da učini hatmu manje od 3 dana. Da se hadis ne odnosi na to, nego se misli uopćeno, da ne postane znači, stalna životna praksa nekom od nas da uči Kur'an manje od, znači čini hatmu manje od 3 dana. Naravno, mi se ne moramo bojati ovog hadisa i on nas plaho ne kači. Da se mi bojimo da ćemo manje od 3 dana, čak ni 7 dana, jel tako, nema se plaho bojati, ovaj hadis je daleko od nas. Ali ono što bi trebalo da uvedemo u praksu, a to je blago onom od nas koje se navikao da makar u toku dana, znači svaki dan, i u Ramazan, van Ramazana, a u Ramazanu, hvala Bogu, treba više, da uvede sebe u praksu da uči jedan džuz. Da gledanjem ili ponavljanjem ko je hafiz, ko ima jel, određeni džuzeve naučio na pamet. Jel? Znači, ko to u sebi uvede praksu, znači, on je zaista dobar musliman i veliki musliman i znači, slijedi, on je na sunetu, ono minimumu. Jel? A ko je mimo toga, znači da smo mi još uvijek daleko od pravog praktikovanja vjere i držanja, znači ljubav prema poslaniku, njegovoj praksi, njegovom sunetu, ljubav prema Kur'anu,
istinskom praktikovanju vjere. Znači, trebamo sebi, znači, mi nemamo izbora, znači, mi moramo dignuti na to stanje, da uvedemo sebi u praksu, znači, da svaki dan proučimo po jedan džuz gledanjem. Nakon, znači, ovo je što se tiče Kur'ana. Znači, onaj od nas, neko od nas, znači, ima vremena, ima mogućnosti da čitav ovaj Ramazan provede u čitanju Kur'ana. I to mu je prilika da prilikom učenja Kur'ana dovede sebe na stepen, znači da bude onaj koji će izaći iz Ramazana sa oproštenim grijesima kako ga ne bi zakačila dova od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da izađe iz Ramazana, a da mu ne bude oprošteni grijesi. Naravno, prilikom učenja Kur'ana čovjek će doviti ili će zaplakati ili će, znači, razmišljati o Allahu dželešanu. Znači, time se on diže na stepene veće gdje time zaista zaslužuje da mu budu oprošteni grijesi. Time će se udaljiti od harama. Najmanja korist koju ima učenje Kur'ana, znači najmanja korist, mimo sevapa što se govori svaki harf, je to da neće provoditi vrijeme bez veze. Da neće se ganjati tamo po Facebooku, po internetu, po nekim drugim, da neće se bez veze trošiti vrijeme u razgovorima koje nema velike fajde, a druži se sa Allahom, odnosno sa njegovim riječima, sa njegovim govorom kroz Kur'an. Ako neko kaže, pa dobro, ja nemam vremena za učenje Kur'ana, na kraju krajeva, nisam još baš ni težvid savladao, jezda sam musliman 15 godina i tako dalje, da sam veliki sam muđahedin i sve to, ali još uvijek mi ne ide baš težvid dobro i ne mogu ja to učiti i tako dalje, mada je to sramota. Sramota je da neko od nas bude dugo vremena u vjeri i da praktikuje vjeru i da se poziva na Kur'an i Sunnet i da vanjskim izgledom liči na velikog dobrog muslimana, a da još uvijek nije rašio sa teđvidom i učenjem tečnim Kur'ana, znači onoliko koliko je potrebno njemu, jel? I da bude Kur'an, da ima uvijek sa sobom Kur'an i Musaf koji nosa sa sobom, kad god ima vremena, otvori ga i da čita. To je sramota, jel, za ljude koji se pozivaju na Kur'an i na Sunnet i na ozbiljno praktikovanje vjere. Ako neko kaže, znači, ne mogu ja ispuniti ovu stvar, Allah dželešanu nama otvorio da imamo i druge prilike u nekim drugim stvarima. Neko od nas, Allah dželešanu mu je otvorio vrata ibada po pitanju namaza. Pogotovo, recimo, kijamu lejla. Ono što je za Ramazan bitno, a to je kijamu lejla. Znači, mi to znamo iz vjerodostojnih hadisa i ajeta u kojima Allah dželešanu postiče poslanika i naređujemo da klanja kijamu lejla. A znaš, što se tiče Ramazana, interes je to. Znamo da je potvrđeni sunet muslimana i ovog umeta, nema razdjela među učenjacima, klanjanje teravi namaza, odnosno kijamu lejla. Kijamu lejla, teravi namaza, to je jedno te isto, jel, u toku Ramazana. A to je, jel, poznati hadis. Men kame Ramadana imanem ihtisabem, gufir lehu ma taqaddama min zenbihi. Kaže, ko, jel, hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu, kaže ko, kaže kame Ramadan, znači kame znači klanja kijamu lejl, ko klanja kijamu lejl, što ulazi teravija, kaže sa imanom, ihtisabom, sa imanom, vjerom Allah dželešanu, ihtisabom, tražeći nagrada Allah dželešanu, to mu je cilj, bit ćemo oprošteni grijesi. Znači, ovaj hadis je jasan po pitanju toga, znači, propisanosti klanjanja kijamu lejla. Šta to znači? Da možemo iskoristiti ovu stvar, da provodimo što više vremena, pogotovo sad s kratke noći. Jel? Kada prođe teravija, oni koji ne radi, jel? Govorimo za oni koji ne radi, svakako je kratka noć. I on kad završi teraviju oko 12 sati, njemu ostaje 2-3 sata do sehura. I ako ima praksu nakon sehura da legne i da spava jer nema obaveza i tome slično, može rasporediti u drugačije vrijeme, šta mu fali provesti ono ostalo noći u klanjanju namaza, u kijamu lejlu? Naravno, ako uspije klanjati teravih namaz u džematu i završi sa imamom, kao što je došlo također u vjerodostojnom hadisu kod Tirmizija i Ebu Davuda, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, men sala ma'al imami hatta yansarif, ko klanja sa imamom noćni namaz, jer u prijetnom dijelu hadisa govori se o teravih namazu koji klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima, i u nastavku hadisa kaže, kada jedan od ashaba rekao Allahu poslaniće, zašto mi ne klanjamo čitav teraviju do sehura, jel? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači, a on su prekinuli, jel, prije toga namaz, kaže, men salam alejhi hatta ma'al imami hatta yansarif, ko klanja sa imamom sve dok on preda selam, znači sa vitr namazom, jer je to praksa da se klanja, to sunnet da se klanja tako da se klanja teravih namaz, kaže, kutibe lehu qiyame lejletin, kaže, biva mu upisano kao da je klanjao čitavu noć. Znači, ako klanja teravih namaz u džematu, biva mu upisano, znači, sve dok završi imam, ne na 8. rekatu da izađe, sve dok imam, znači, preda selam na sa vitretom, znači, upisano kao da je čitavu noć klanjao qiyamu lejl. Još ako na to da, kada ode kući
i vrati. Još doda, još klanja jel, noćnog namaza na poznati način, a to je, znači, nema smetnje ako je klanjao vitr namaz, da nakon toga klanja dva po dva rekata noćnog namaza. Jer je to potvrđeno u hadisu kojeg bilježi muslim u svom sahiju, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom priliku klanjao, znači klanjao je namaz i klanjao vitre. Nakon toga, pred zoru je ustao, ponovo je klanjao kijamu lejl. Ponovo je klanjao dva rekata kijamu lejla i tek je nastupila ponovo zora. I kaže, imam muslim ovo jasan dokaz, imam nebevi, kaže, ovo je jasan dokaz, kaže da je dozvoljeno klanjati nakon vitr namaza i da je propisano klanjati, da je najbolje klanjati, znači, kijamu lejl dva po dva rekata, bez da ponovo, znači, trebaš ponovo da klanjaš vitr namaz ili da ga obnavljaš ili druge načine, kako kaže, kako preneseno od nekih ashaba, kako da se upotpuni onaj vitr namaz, kako bi ga ponovo klanjao u zadnjoj trećini noći. Znači, ovo je druga prilika, drugi način kako da izađemo iz Ramazana sa oproštenim grijesima. Ako neko kaže i tu nema mogućnosti ili mu to nije sklonost, pazi, mi se razlikujemo, različiti smo sklonosti, različiti afiniteta, neko malašanu otvori u ovom polju, neko malašanu otvori u ovom polju, znači, od ove vjere, hamdo, ljepote i širine ove vjere, da za svakog od nas može se naći nešto gdje možemo ispuniti svoju vjeru, gdje možemo bljesnuti, gdje možemo uspjeti. A to je ova treća stvar, da je mjesec Ramazan mjesec sadake. Znači, ne zekata, je sadakatul fitr. Sadakatul fitr je vađib. Neki kažu biti fak, nema razilaženja učenjacima, ali ima razilaženje. Po većini učenjaka je vađib. Dok zekat je, hvala Bogu, znači, fard ajn obaveza. Ne govorimo o tome, ovdje govorimo o sadaki. Sadaka je nešto, znači, mimo zekata je sadakatul fitra. A to je također potvrđeno. U čemu? U šerijskim tekstovima. U hadisu, koji su malo prije spomenuli na početku, vezan za Kur'an, da je Abdullah ibn Abbas rekao u hadisu Mutefek alihi, kaže za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže ejbedu nasi bil khair. Kaže, bio je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ejbedu nasi bil khair. Ejbedu nas, znači, imao je džud. Džud znači kod sebe, znači, onaj koji je puno davao, puno udjeljivao. Znači, bio je čovjek koji je bio najplemenitiji, najviše davao ljudima djeljivo. Zaista je tako bilo. Poslanik sam sad nakon osvajanja, kad su muslimani imali osvajanja, određenje, oslobađanje, osvajanja, kako hoćete, određenih mjesta oko Meke i Medine, kada su, znači, poslanik sam dobio veliki imetak. On je to uglavnom sve davao i udjeljivao. Sve udjeli ljudima. I tu je ta njegova plemenitost. Davao ljudima normalno koji imaju potrebe. Ili da pridobije za islam. A kaže u nastavku hadisa, kaže وَكَانَ اَجْوَدُهُمْ فِي شَهْرِ رَمَدَانَ. A kaže, bio je najplemenitiji, najviše udjeljivao u mjesec Ramazanu. I na kraju hadisa upozorio da je njegova ta plemenitost, odnosno udjeljivanju, znači u davanju sadake, upoređena, kaže, بِرِيْهِ الْمُرْسَلَ, kaže, poput ljetnog povjetarca. Kao što čovjeka, znači, tako je plemenit bio po tom pitanju, da nije ljude odbijao, šta dogod da mu traži, kad vidi da neko ima potrebe, automatski je davao, kao, kaže, poput ljetnog povjetarca, koji osjeti čovjek ljepotu onog vjetra, onog lijepog, ljetnog, kada ga je zadesi, tako je poslanik sada sa svojom plemenitošću davanju ljudima takav je izgledao. Time ga uporedio Abdullah ibn Abbas. A imamo i drugi hadis koji bilježi Tirmizi u svom sahihu, Tirmizi u svom sunenu, da je poslanik rekao, kaže, efdalu sadaka li sadaka fi Ramadan. Najbolja sadaka je sadaka u mjesecu Ramazanu. Iako ima govor oko vjerodostojnosti ovog hadisa, međutim, njegovo značenje je ispravno. Zašto? Zato što ima potvrdu to od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da on bio najplemenitiji, najviše udjeljivao sadake u mjesecu Ramazanu. Poslije toga, ako neko kaže, pa dobro, ja šta ću udjeljivati, ja svakako nemam imetka, mi u Bosni svakako poplava i siromašni, kako mi udjeljivanje? Pa se ovdje se ne misli, jel neko udjeljuje, kaže onaj što ima, jel oni što imaju vole prodaje, što imaju trgovine, što imaju prodavnice, on neko udjeljuje, jel šta će ja udjeljivati? Pazite, nemojte nikada omalovažavati svoje davanje. Nemojte omalovažavati, nečija marka od nas, kada je dadnijemu ima Allaha Dželešanu, onom kome smatramo da je potrebno da dadnijemo, zna biti vrijednija od 5, 10 ili 1000 ili 5000 maraka ili eura od drugih ljudi. Zna biti vrijednija jer ona dobije na vrijednosti zbog svog iskrenog nijeta i ume Allaha Dželešanu kad se dadne. Znači, nikad ne omalovažavajte ni malo, na kraju kraja treba se navikavati. Onako nema. Nema imetka, nema veliku platu i primanje. Neka daje ono što ima, makar bilo malo. Bilo u novcu, bilo u nečem drugom. Ali da ima naviku da daje. Da ima naviku. Kako nađe priliku da dadne? Pa makar bilo i malo, makar bilo neznatno. Komšijama, rođacima, poznanicima, kako nađe priliku, donese im. Kao hediju.
Ne moraš reći sadaka. Ljudi reći, sad će mi sadaka, nisam kaže za sadake. Znači, dadniš kao hediju. Evo ti od mene. Znači, moramo imati tu naviku. Pazite, ova navika kod nas baš nije tako jaka i velika. Kao što je kod Arapa muslimana u arapskom svijetu. Ovo govorim iz iskustva. Zaista imaju tu divnu naviku. Vole pare, vole novac. Bez sumnje koji svaki ljudi. Ali imaju lijepu osobinu, daju. Daju, znači što kaže, široke kape i ruke. Naveliko daju. Znači, to je jedna lijepa osobina koja za svaku pohvalu, što se tiče Arapa. Znači, to, normalno, to je islamska jel, vrlina, islamska osobina koja je danas živila kod njih, kao što imaju dobru osobinu, a nisam spomenuo ovdje po pitanju učenja Kur'ana. I ovo, jel, ukoravam i sebe i vas. A to je da u arapskom svijetu, u mjesecu Ramazanu, nezamislivo je da uđete u neki mešćid, a da ne nađete svi ljudi da su uzeli Kur'an i ukrenuli se prema kibli da uče Kur'an. Ne možete naći čovjeka da je sjeo bez veze onako i da sjedi priča i da gdje sam ja, šta ima, kako si tu. Nema tu. Kur'an uči. Svi. Obrijani, izbrijani, duge nogavice, kratke, nema to. Znači, svi uči Kur'an. Dok kod nas to nije praksa. Kod nas ni prije iftara, ni poslije iftara. Kod nas prije iftara čak vrlo malo vidiš neko da je digao ruke da dovi. Jel? A znamo da se dova jel, prima u toku posta. Dova se prima u toku posta, spomenut ćemo taj hadis. Znači, nemamo ni toga. A što tiče Kur'ana, znači, mi smo na jednoj blagoj nuli. Ništa. Nema nas, apsolutno. Ne možeš nikog vidjeti da je uzeo Kur'an. Bio jedan brat ove noći. Ali inače, znači mi znamo se dobro kako je stanje. Znači vrlo ko dođe, znači čim se završi jelo, znači kao da se nismo nikad u životu vidjeli, odmah sjedimo pričati, gdje si ti, gdje sam ja, onda ovo je on. Razumijem da neko nešto hoće korisno pitati, o tome govori, ali da mu treba biti osnovna, znači suneti da uzme, znači suneti u ovim vremenu, uzmi musaf, uzmi čitaj. Izučavaj, čitaj. Čitaj Kur'an. Znači, ta praksa je kod nas zaista znači, na jednoj nezavidnoj nuli. Za razliku, u arapskom svijetu imaju tu lijepu naviku. Islamski, lijepi običaj. A to je za Ramazan, znači, mada poslije Ramazana to opadne, ali tok Ramazana svi uzimaju musaf i čitaj. Rijetka je stvar da vidiš neko da uči Kur'an. Znači, govorimo o mešida, a i mimo mešida. Na radnom mjestu dođeš. Ako tam tražiš robu njegovu, on izvadio musaf i čita musaf. Znači, obični muslimani. Obični musliman za koje ne bi nikad rekao jel, kakva je njegov jel, privatni život što tiče vjeri. Mushaf je pred njim i on uči. Znači, ta stvar treba da živi kod nas. Ako je nećemo mi zaživiti, ne znam ko će to primijeniti, jel, od koga očekujemo to, jel, da tu stvar uvede u praksu, a to je sunet. Znači, potvrđen sunet da tako se ponašamo. A tako je da se vratimo i na ovdje podsjetila me ova sadaka, znači kod nas smo tanki po pitanju udjeljivanja sadake. Arapski svijet je znači daleko od nas po ovom pitanju. U tom osjećaju, znači u tom potvrđenom sunetu, a to je davanju, udjeljivanju, pomaganju ljudima. Ako neko kaže, jel, opet kaže, jel, znači ima li drugi neko polje da se ja u njem pokaže, pa ima i druga pilka. Sljedeća stvar što je došla, a to je irtikaf. Vi znate šta je tikav, to je da su ona potvrđena što je radio poslanik sa senem i kada je rekao men kane tekufele tekufil ašar levahir, ko hoće od vas, hadis mutefek ali, ko hoće, znači, ko hoće da ode u tikav, neka ode u zadnjih 10 dana Ramazana i on je, kako kaže Aisha radila hadis mutefek ali, on je, znači, vršio je tikav i umro je na tome, a znači vršio je tikav u zadnjih 10 mjeseca Ramazana. I njegove žene su sa njim bile u tikavu. Vi znate dobro šta je tikav, to znači čovjek da ode, da boravi cijelo vrijeme u mešćidu u toku 10 dana Ramazana, ali ne mora biti 10, može 5, može 3, može 7, shodno koliko nađe vremena, slobodnog vremena da ode. Čak neki učenjaci kažu dovoljno da ode, ako ne može nikako, nikad drugačije, pa otiđi između ikindije i akšama. Zanijeti tikav, sjedi između ikindije i akšama u mešćidu, čitao vrijeme uzmi Kur'an, uči, čitaj i zanijeti da si tikav, imaš naru, normalno manju nego onaj od 10 do 7 ili 5 dana. Ali što nam treba etikaf? Etikaf je krupna stvar za odgoj, za preispitivanje, za muhasebu, da se preispita. Šta si radio toku godinu dana? Kakva ti je vjera? Kakva ti je porodica? Koliko si bolji musliman? Koliko si grijeha uradio? Šta trebaš popraviti? Šta treba ispraviti? To čovjeku dođe. Čovjek kad sjedi 10 dana, pa se 10 dana provodiš učeći Kur'an i onda se malo preispitaš. Što više učiš Kur'an, normalno, onda ne možeš ti trpiti svoje grije koje si radio. Ne možeš ih kriti, nego ti dođu, predoči se. Ja sam radio te grije, treba se pokajati i onda se pokaješ. I onda se odlučiš da neš više raditi te grije. Znači, itikaf je, znači, dođe kao, kompjuterski rečeno šta? Kao reset. Resetovanje.
Odiš u itikaf, znači upališ reset da se znači oprosti se oni grijehe, pokaješ se što si radio prije, narednu godinu sa novom strancom krećeš kao jači i bolji musliman, znaš što si griješio, da se ne vraćaš na iste grijehe i tako dalje. Znači što kaže Ibn Kajim, itikaf je jedna duhovna škola, duhovna medresa, znači kad čovjek sam sebe pogleda u oči i preispita samog sebe, sam sebi obračuna prije što će umrijeti, znači šta je radio, kako radio, šta u narednom periodu radi da bi bio bolji musliman i tako dalje. Znači zaista tu vrijednost i ljepotu itikafa ne može niko znati osim onaj koji je živio kod što. Ovdje ne mislim na itikaf ovo što kod nas isto bude, jel, uglavnom svi idu jel, u centar ovaj Melik Fada i odu tamo i njih bude na hiljadu i svi sjede, pričaju, razgovaraju, puno troše govora, pogotovo nakon, jel, prije teravije, nakon teravije, u onim govorima, rasprijedanjem, selama, ko je u pravu, nije u pravu, ko je zglajzo, ko nije zglajzo, ko je ovako, i gubi se vrijeme na tome. Znači, nije to itikaf. Znači, on još gori belaje pravi, još gibeti tam možda. Još provodi vrijeme bez veze, jel. Znači, ti kako odiš, halo, zaboravi, ne znaš nikog. Da možeš ono nabaviti, ko što ima ovako, da nabaviti, niko ne vidi živo, sada vidiš na Musaf, to bilo najbolje. Samo imaš svoj Musaf, okreni se prema kibli, okreni prema Lađešanu, koliko god možeš sjedeći ili stojeći. Ne možeš stojeći klanjati, malo hipsa imaš, uzmi Musaf i čitaj, uči, klanjaj. Ne možeš klanjati, sjedni i uči. Spavaj i uči Kur'an. Spavaj, jedi i uči Kur'an. I to da ti bude vezi. I onda se naravno dolazi taj period. Znači, dolazi, mora ti neminovno doći da se preispitaš. I normalno da se resetuješ, da budeš bolji musliman i da izađeš iz Ramazana sa oprostenim grijesima. Ko ne može itikaf jer radi, jer je zaposlen, može nešto drugo, ovi što su i mučni, jel, mogu učiniti umru u toku Ramazana. A umra u toku Ramazana, kako došao vrijed 8 hadis koji bilježi Buhari, smo se i kaže, umra tu fi Ramadan ke hađ. Znači, obavljanje umre u toku Ramazana ima vrijednost hađa, kao da je otišao na hađ, nagradu hađa ima, što je došlo jel, u hadisu Buharije. Ono što, ako mi neko traži, ima li još nešto drugo, jel, što bi meni bilo lakše kako bi mogao, jel, da izađem iz Ramazana s oprečnim grijesima, a to je, jel, ono što je došlo, što je spomenuto u suri Bekare, kada Allah džellešanu spominje skupinu ajeta, govori o Ramazanu, kutibe alejkum sijamu, počinje sa tim ajetom i završava sa zadnjim, jel, na drugoj stranci kada govori o propisima, jel, i spominje se tu itikaf i tako dalje. Znači, presjeca se ti ajeti na jednom mjestu sa jednom stvari koja je od Ramazana. I nije slučajno spomenuto među tim ajetima, smisao spominja tog ajeta, u kojem Allah s.w.t. kaže وَإِذَا سَلَكَ إِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب اُجِيبُ دَعْوَةَ دَعْ إِذَا دَعْ kaže, ako te pita, ako pitate moji robovi o meni, kaže, reci ja sam blizu, odazivam se onom ko mi uputi dovu. Šta to znači, kažu učenjaci, ovo ukazuje da je upućivanje dovije u Ramazanu, u toku mjeseca Ramazana, da je ona, znači, da ona preča i treba je više činiti nego mimo Ramazana. Da ona, znači, period Ramazana je mjesto dovije, kada se prima dova. To potvrđuje naravno hadis. Hadis također vjerodostojan, kojeg bilježi Tirmizi Ahmed ibn Mađe, hadis vjerodostojan, koji cijene šeha Albani i ostali vjerodostojni, u kojem je došao, kaže, poslanik sam kaže, selatetun la teruddu da'vahum. Trojica su oni kojima se ne odbija dova. Koja trojica? Imam Adil, pravjedni vladar, onda između ostalog, znači to ovo što nas interesuje, a to je sajm. Kaže, postač, kaže, hata juftir. Postač dok posti, znači, treba da dovi. Kada posti, u toku posta, znači, od zorije do akšama, znači, tada uputi dovu i kaže, poznati, kome se sluša dovu, kaže, a to je davetul mazlum. Imamo drugim hadisima još spomenuti, jel, dvije, tri osobe kojima se ne odbija dova. Znači, postač je onaj kome se ne odbija dova. Kad kažemo ovdje ne odbija dova, ne misli svako, jel, da svi mi što dovima, da će Allah šanu uslišati, jel. Od suneta dove je to da ima ilhah. Šta znači ilhah? Da jednu dovu ponavljaš nekoliko puta. Stalno da ponavljaš. Ako tražiš da te Allah džellešanu opskrbi i metkom, to trebaš dobiti jedan veliki period. Kako otpadneš na seždu, po onom stavu da je ispravno na seždu i na farz namazu i na fili, da dobiš ono što dobiš od dunjaluka i od ahireta. Znači da ponavljaš, gospodar moj, oskrbi me, gospodar moj, omogući mi da vratim dug. To ponavljaš stalno, ne jednom dobiš, kaže nešto nije uslišana dova. Znači, Allah džellešanu hoće ilhah. To došlo u vjerodostojnim hadisima. Znači, da ilhah ima ponada. Da ovu jednu ponavljaš non stop, dok više, jel, sam sebi dotužiš više. Da je ponavljaš. E, tako se dovi. I tako se dovi i onda iše očekivati, jel, da dova bude uslišana. Da Allah džellešanu vidi, znači, da tvoja iskrenost izbije od tebe. Često nekad u dovama nismo iskreni, jel. A kada čovjek ponovi jednu dovu stotinu puta, u različitim prilikama,
naravno da će doći period njegove iskrenosti, a Allah šanu voli našu iskrenost u našim dobama. I još sa čime možemo još da dostignemo taj stepen, da izađemo iz Ramazana a sa oproštenim grijesima, da ne budemo, da nas ne prati ta dova od Džibrila alejhi selam i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to je da nam prođe Ramazan, a da nisu oprašteni grijesi, a to je ono što također možemo uraditi, neko u većoj mjeri, neko u manjoj mjeri, a to je takozvani teftiru sajim, a to je da nahranimo postača, da zovnemo prijatelje, komšije, ili napravimo iftar ovako džematski, u džemat koji ima mogućnosti, znači da se nahrani postač. Jer je došlo u vjerodostojnom hadisu, kojeg bilježi imam Tirmizi, ocjeni vjerodostojno strani Šeha Albanija i ostalih učenjaka, da je poslanik sallallahu rekao, men fettare sa imen, onaj ko nahrani postača, kane lehu mislu eđrihi, ima poput njegove nagrade, kaže, volem jenkus min eđrihi šeji, kaže, i ne umanjuje od njegove nagrade ništa. Znači, onaj ko nahrani postača, zovne ga na iftar, znači, nagradu kao što je on postio. To je krupna stvar, jel? A to mi možemo mnogi od nas raditi. Ako ne možeš napraviti iftar u džematu jednom 50, 60, 40 iftara, pa možeš kod kuće, zovneš komšiju, zovneš babu i mamu, zovneš sestru, ili zovneš znači, nekog bližnjeg, zovneš rodbine, tetke ili tako dalje. Još ti sastaviš više stvari. Ako zovneš rodbinu, sastaviš i, znači, i sevap iftara i sevap održavanja rodbinskih veza. Znači, duple sevape imaš. Ti sedam nekih stvari sam naveo, kao znači, taj neki široki dijapazon ibadeta koji možemo raditi oko Ramazana, a da izađemo i budemo skupina od onih koji su pobjednici nakon Ramazana, a to je sa oproštenim grijesima, kao da smo otišli na hađ, kao da nam se majka ponovo rodila, a to je krupna stvar i to je velika prilika. Ovo što govorim vama, ja prvo volio da se ja najviše koristim i da ja ovo prvi sve primjenim što mogu da primjenim, a onda braću i vi. Znači, nemojte da budemo muslimani tradicionalci, da budemo običajci. Postimo i klanjamo zato što znamo da moramo postiti klanjati jer nema druge i čak dođemo na predavanje jer tako uglavnom svi idu na predavanje. Kao da nam nije cilj da dođemo, da zaista izađemo korisniji, bogobojazniji, da naučimo nešto. Dođi, pitaj, okoristi se, pobuni se, znači, pitaj šta ti može, kako da budeš bolji, vredniji, korisniji za sebe izađemo. Molim Allah dželešanu da ovo što sam govorio bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim Allah dželešanu da budemo svi ovdje, a i naši najbliži ukućani, da budemo od onih koji će izaći iz Ramazana sa oprošenim grijesima i da nas ne zakači ova dova od Džibrila i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Subhaneke Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. منتديات القراء تقدم